Dobro jutro, poštovani gledaoci. Jutros je u BiH preovladavalo pretežno vedro. Jutarnja temperatura se kretala od 12 do 18, na jugu do 23, a najviša dnevna prognozirana od 27 do 33 stepena. U istočnoj i centralnoj Bosni tokom dana doći će do potpunog razvedravanja. Stabilna anticiklona i prodor tople vazdušne mase uslovit će porast temperatura. Maksimalna dnevna bit će zabilježena u Goraždu i Zvorniku 31, a u ostatku gradova bit će za samo stepen ili dva niža. U Sembiri i Posavini sunčano vrijeme, vjetar umjerene jačine zapadnog i jugozapadnog smjera. Jutarnja temperatura zraka većinom između 12 i 18, a dnevna do 31. Na zapadu i sjeverozapadu također sunčano i stabilno. Vedro je od ranih jutarnjih sati, a tako će ostati i do kraja dana. Na ovom području temperature će se kretati u intervalu od 27 do 31. Hercegovina po običaju najtoplija i tu će biti stabilne vremenske prilike. Puhaće slaba bura koja bi u drugom dijelu dana i večernjim satima mogla jačati. Mostar najtopliji grad kako na ovom području, tako i u BiH sa 33 stepena. U Hrvatskoj uglavnom vedro, samo lokalno početkom sedmice je moguća blaga prolazna naoblaka. Obilje sunca očekuje Srbiju. Slaba sporadična oblačnost danas je moguća samo u Nišu. U ostatku regije većinom sunčano, ali u ponedjeljak su mogući pljuskovi u Beču i Ljubljani. Toliko o vremenu. Hvala vam na pažnji. Ugodan ostatak dana uz program OBN televizije.